Srpska narodna partija je jedina partija koja je u Skupštini Republike Srbije glasala protiv sporazuma sa NATO paktom. Zato danas ovde i pokrećemo široku inicijativu. Želimo da skupimo 100.000 potpisa kako bi se u Srbiji raspisao referendum protiv NATO pakta. Referendum je najdemokratskiji način da se građani izjasne o svim ključnim pitanjima vezanim za državu. Po Ustavu Republike Srbije, član 108, 100.000 potpisa građana koji se donesu u Skupštinu Republike Srbije obavezuju Skupštinu da raspiše referendum. I mi se nadamo da ćemo u kratkom roku sakupiti ovih 100.000 potpisa, sigurni smo u to, i Skupština će biti u obavezi da raspiše referendum, da se građani izjasne da li su za ili protiv NATO pakta. Ovo nije stranačka inicijativa. Ovo je pitanje od strateškog, nacionalnog i državnog interesa. Zato pozivamo sve građane Republike Srbije, sve političke partije, sve pokrete i nevladine organizacije da se pridruže ovoj akciji Ne u NATO. Zašto Ne u NATO? Zato što je pod jedan NATO bombardovao Republiku Srbiju 99. godine i zato što je stvarao lažnu državu Kosovo, a danas stvara lažnu armiju lažne države Kosovo. Pod dva, zato što su 94. i 95. NATO pakt bombardovao Republiku Srpsku želeći da stvori Bosnu i Hercegovinu kao NATO tvorevinu. Treće, NATO pakt je bio saučesnik, obezbedio je logistiku za najveći etnički progon Srba u savremenoj Evropi u akciji Oluja kada je iz Hrvatske proterano 250.000 Srba. I četvrto, ukoliko bi NATO pakt bio ovde u Srbiji, ukoliko bi Srbija postala član NATO pakta, ovde bi bile locirane NATO rakete koje bi bile usmerene ka Ruskoj Federaciji. A Rusija je jedini prijatelj, jedini pravi prijatelj Srbije koja je uvijek bila sa nama vekovima. I zato pozivamo građane da se pridruže ovoj akciji Ne u NATO, da daju svoje potpise, da skupimo 100.000 potpisa koje ćemo predati Skupštini Republike Srbije i Skupština će biti u obavezi da raspiše referendum. Ne mogu o učlanjenju Srbije u NATO da odlučuju ni vlada, ni Skupština. Jedino građani Srbije, jedino narod ima pravo da se o tome izjasni na referendumu.